Od jutros na programu Radio Televizije Federacije Bosne i Hercegovine je Tesna slika, izuzev dnevnika i vijesti. Iz poslovodnog odbora BHRT-a poručuju da je ova privremena mjera uvedena zbog dugovanja prema BHRT-u za uredno pružene, a ne naplaćene usluge. Pojašnjavaju da je jasno da se oba ova javna emitera nalaze u specifičnoj situaciji kada je u pitanju radiotelevizijska taksa kao glavni prihod, ali je evidentno da Radiotelevizija Federacije Bosne i Hercegovine redovno svojim zaposlenicima isplaćuje plate i sve naknade jer je od 2017. godine nezakonito prisvojila pored pripadajućih i 25% takse sa teritorije federacije koja po zakonu pripada RTRS-u, čime je naplatila više od 20 miliona konvertibilnih maraka nego što joj pripada. Generalni direktor BHRT-a Belmin Karamehmedović ističe da nije bilo drugog izbora, te da su uposlenici javnog servisa dovedeni na rub propasti. On je ponovio u kakvoj situaciji se nalazi BHRT zbog oba entitetska javna servisa koja nezakonito za sebe prisvajaju dio novca od prikupljene takse koji pripada BHRT-u. Zbog toga što smo već godinama talac kompletnog sistema javnog emitiranja u Bosni i Hercegovini. Dakle, zakon koji je usvojen 2005. godine podrazumije uspostavljanje korporacije četvrtog pravnog lica koja je trebala imati zadaću da servisira sva tri javna emitera, dakle i BHRT, Radioteleviziju Federacije i RTRS. Ona zbog nedostatka političke volje u Republici Srpskoj, zbog odluka političke prirode koji su u to vrijeme doneseni da se više ne radi ništa na formiranju nekih tijela na nivou države Bosne i Hercegovine. Nikad, dakle, nije provedena, korporacija nije uspostavljena i onda je BHRT dobio tu zadaću da privremeno od 2005. daje usluge koje bi korporacija trebala davati i Radio Televiziji Federacije Bosne i Hercegovine. Karamehmedović podsjeća da u prethodnih 5 mjeseci BHRT nije dobio ni marku od federalne televizije, čak ni po tom, kako kaže, humanitarnom cjenovniku. Nije potpuna istina da su sve platili. Oni dobro znaju da mi imamo sudske procese na nekih 14 miliona usluga koje oni ne priznaju. Dakle, nisu regulisali u potpunosti sve ono što oni tvrde da jesu. Cijela ova priča oko krize je počela tako što je RTRS 2017. izašao iz sistema. Oni su, dakle, samo inicijativno napustili sistem funkcionisanja javnih emitera, počeli da naplaćuju taksu na teritoriji Republike Srpske bez uplaćivanja na zajednički račun pripadajućeg dijela novca BHRT i Radio Televiziji Federacije. U međuvremenu je taj dug samo prema nama i po tom i po drugim osnovama narastao na preko 80 miliona maraka. Mi smo svaku tu marku tužili i danas smo po sudovima, u nekim slučajevima smo došli do Ustavnog suda. Resorni ministar Edin Forto poručuje da bi se ubrzo trebalo naći rješenje. Razgovarao sam sa premijerom Federacije Bosne i Hercegovine Nerminom Nikšićem, koji sve čini da otkloni problem. Očekujem da se danas ili sutra aktiviraju nesporna sredstva od pretplate na računu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. O cijeloj situaciji oglasio se i reprezentativni sindikat radnika BHRT-a. Uposlenici državnog javnog servisa su došli do zida. Gospodo, hitno je potrebno pronaći rješenje za raspodjelu RTV takse na nivou Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonom, s obzirom na to da se višemilijonska sredstva namijenjena za naše plate i naknade gomilaju na računima RTRS-a, FTV-a, sada i računu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Uposlenici BHRT-a nisu dobili naknadu za topli obrok za mart i april od mizernih 7 konvertibilnih maraka po danu, a neizvjesno je kada ćemo i da li ćemo primiti aprilsku platu. Važnost neometanog funkcionisanja javnih servisa neosporna je, slažu se predstavnici novinara, ali svi ostali društveni akteri. Problem, naravno, nije, da tako kažem, i tako lako rješiv, ali je suština u tome da se nadležni već deceniju i po uopšte ne pitaju zašto ne preduzimaju nešto. Pri tome, prije svega, mislim na parlament Bosne i Hercegovine i na pravosudne organe koji jednostavno se oglašavaju nenadležnima u sporovima ogromne financijske vrijednosti koje BHRT vodi vezano za naplatu RTV takse. Zašto je to tako? Pa da se razumijemo, dobar dio, sva tri RTV servisa u Bosni i Hercegovini su na neki način pod velikim pritiskom politike. Funkcionisanje javnih emitera u svakoj državi, dakle, mora biti prioritet i to su zapravo osnovni demokratski principi koji se moraju poštovati. Dakle, neophodno je da se čim prije reguliše pitanje finansiranja javnih emitera, dakle, kako državnih, tako i entitetskih.
Podsjetimo, sredstva od pretplate su zaleđena na računu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine zbog toga što su direktori BHRT-a i FTV-a ranije postigli dogovor o nepovlačenju tih sredstava dok ne naprave aneks ugovora, a kojim bi se regulisao način na koji će novac biti raspodijeljen.